Nastavljamo dalje sa danom uživo. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine putem svojih klubova oba doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine uputila u proceduru prijedlog zakona o izmjeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, čija je osnovna zamjena indeksa potrošačkih cijena sa objektivno realnim indeksom cijena hrane kada je u pitanju godišnje usaglašavanje iznosa penzija. Obrazlaže ova stranka potrebu za izmjenama ovog zakona. O ovom prijedlogu razgovaramo sa jednim od predlagača, Damirom Mašićem, poslanikom SDP-a Bosne i Hercegovine u predstavničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Dobar dan i dobrodošli u dan uživo. Dobar dan, hvala na pozivu i naravno pozdrav svim našim gledateljima. Naravno, govorit ćemo mi o nekim drugim temama, ali evo da krenemo od ovog osnovnog, s obzirom da je to najsvježije. Sa kim ste radili ovaj prijedlog i šta on u konačnici mijenja? Ako možemo da objasnimo, evo, prevashodno penzionerima, ljudima koji žive od zaista malih penzija u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju federaciji. Prije svega, dužan sam u ime Kluba zastupnika Socijaldemokratske partije u predstavničkom domu da se zahvalim prije svega Faruku Hadžiću, nezavisnom ekspertu, ekonomskom analitičaru koji je radio na ovom zakonu. A vi ste odlično rekli u samom uvodu suštinu izmjena ovoga zakona. Znači, ovaj zakon treba, jer po važećem zakonu svakog 15. aprila se vrši usklađivanje penzija na način da se dva parametra, odnosno ključna u svemu tome, to je procentualni rast bruto društvenog proizvoda iz prethodne godine, kao i indeksa porasta potrošačkih cijena. A naša izmjena zapravo odnosi se na jedan od ova dva parametra, to je ovaj indeks potrošačkih cijena, jer potrošačke cijene je zaista širok pojam. Ima 619 čak artikala koji ulaze u to. A mi želimo to svesti na promjenu, odnosno usklađivanje sa povećanjem cijena hrane i povećanjem tog indeksa osnovnih životnih namirnica, što će uveliko predstavljati olakšanje penzionerima u smislu da, evo, ukoliko se usvoji ova izmjena zakona, već naredne godine prilikom usklađivanja doći će do povećanja penzija. Iz kojeg razloga? Iz tog razloga što je evidentno u 2021. godini, svi smo svjedoci, čak na mjesečnom, pojedinim mjesecima osnovne životne namirnice su rasle mjesečno za više od 6%. Što bi svakako dovelo do toga da se i poveća ovaj koeficijent s kojim se u konačnici usklađuju i ravnaju penzije. Imajući u vidu da u Federaciji BiH imamo ukupno negdje oko 260.000 penzionera koji imaju ili najnižu penziju ili najnižu zagarantovanu, a najniža zagarantovana je 380 konvertibilnih maraka. Praktično, kada uzmete u obzir okolnosti u kojima živimo, postavlja se otvoreno pitanje kako ljudi uopšte mogu preživljavati i sastaviti kraj s krajem svaki mjesec dana. Da ne govorimo o lijekovima i svim onim ostalim stvarima. Smatramo da će se ovim ispraviti jedna ogromna nepravda, a zlobnici će reći, a odakle pare? E, upravo je to moje sljedeće pitanje. Niste vi zlobnik, nego onaj... Ali moje pitanje, može li financijski entitet podnijeti ove izmjene? S obzirom da ako se usklađuje sa indeksom, dakle cijena, onda evidentno mora doći do povećanja penzije. Vrlo jednostavno. Evo, samo u ovoj godini Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je rasporedila više od 200 miliona konvertibilnih maraka na različite projekte. Između ostalog i na projekte sa vrlo upitnim, kako bih rekao, kriterijima raspodjele, kao što je to bilo, recimo, slučaj sa ugostiteljima, hotelijerima vezano za onaj skandal koji se desio, i to je trenutno predmet sudskih sporova. Sada imate 200 miliona konvertibilnih maraka iz budžeta, jel, naravno, koji se daju. S druge strane, imate već nekoliko godina izmjenama zakona o PIO, kompletan fond PIO je vezan i direktno, praktično je sastavni dio budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, i kompletan taj fond i iznose i iskazuje i kroz godišnji budžet koji je zato između ostalog porastao i na 5 milijardi godišnje u Federaciji BiH. E sad, naše pitanje. Zbog čega se, evo, na primjer, dio barem ovih sredstava ne bi mogao usmjeriti zaista kategoriji koja je objektivno jedna od najugroženijih u našem društvu, a to su penzioneri. S te strane, nije ovdje pitanje ima li para. Para evidentno ima. Međutim, ovdje je pitanje prioriteta i raspodjele tih sredstava, a bojim se da premijer Novalić kao njegova vlada, barem ovi protekli, evo, gotovo 7 godina koliko su vlada, nisu baš pokazali previše
osjetljivosti socijalne ni prema radnicima, ni prema penzionerima i ostalim socijalnim kategorijama i zapravo to su činjenice koje govore u prilog tome. Podsjetit ću vas da je premijer Novalić u januaru 2016. godine, evo prije nepunih 6 godina, znači čovjek je rekao ovako da je tadašnje planirano povećanje i u pregovorima sindikata i udruženja poslodavaca minimalne plate sa 380 na 410 ili 20 konvertibilnih maraka, on je tada rekao da je to društveno opasno i da može urušiti kompletan ekonomski sistem u Federaciji BiH, da bi evo prije desetak dana rekao da on ne vidi zaista nikakav razlog zbog čega minimalna plata umjesto 406 ne bila 700 maraka. S te strane, zaista, to govorit ćemo samo o toj minimalnoj plati, ali evo, kada govorimo o penzijama, sami ste spomenuli, dakle, ona minimalna, odnosno prosječna, ako se ne varam, je 380 konvertibilnih maraka, pa imamo i plate koje su još uvijek između 500 i 600 maraka. Zamislite da ste vi u takvoj situaciji. Kako biste vi preživjeli jedan mjesec? Pa iskreno da vam kažem, teško. Ja imam dvoje penzionera roditelja, znači oboje su, hvala Bogu, 40 godina radnog staža i otišli su u penziju i već su neki 7-8 godina penzioneri i oni nemaju tu najnižu penziju, ni ovu zagarantovanu, imaju nešto, jel, zbog punog staža i svega ostalog, nešto veću penziju. I vjerujte, kada vidim koliko i otac i majka mjesečno samo izdvajaju na lijekove, znači samo ta stavka, a kad onda uzmete u obzir sve ostalo, mislim, objektivno nemoguće je, pogotovo sa ovim minimalnim, objektivno je nemoguće, kako bi rekao, iole dostojanstven i normalan život voditi. A zbog toga pretpostavljam da, jel, rodbina, djeca i kao i svi ostali pomažu. I zato kažem, pazite, ovo neće biti velika povećanja, ali ljudima koji imaju 300 ili 600 maraka penziju, povećanje od 40 ili 50 maraka mjesečno, vjerujte da znači. To svakako. I, naravno, svake godine... Ti ljudi žive skromno, oni ne žive... Zbog toga njima nisu relevantni potrošačke cijene, ne znam, garderobe, ovoga, onoga, znači to realno njima nije relevantno. Znači njima treba kriterije uspostaviti one koji njima utiču na život, a njima na život utiču osnovne životne namirnice i lijekovi prije svega. Da. Spomenuli ste, dakle, minimalnu platu. Znamo da je zahtjev sindikata da ona bude, ako se ne varam, 1000 konvertibilnih maraka. Da. Što bi u suštini i bilo realno, s obzirom da sami ste spomenuli cijene. Međutim, rekli ste i da je gospodin Novalić spominjao brojku od 700 pa i 750 konvertibilnih maraka. Možemo li govoriti o tome da minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine zaista sa tih 410-20 maraka skoči za nekih 300 maraka gore? Pa mi u SDP-u smo smatrali čak prije 3 godine kada smo prvi put pustili u parlamentarnu proceduru. Ovo je nedavno kada smo pustili zakon o minimalnoj plati. To je bilo znači naše treće puštanje u proceduru tog zakona. Prvi put smo prije nepune 3 godine pustili taj zakon u proceduru. Tada se već moglo i stvorili su se uslovi da se nešto tako uradi. A to je vrlo jednostavno. Da budemo odmah načisto, taj zakon ne može ići sam. Znači, da bi se on ispoštovao, on mora ići u paketu sa ovim fiskalnim zakonima, to je zakonom o doprinosima i zakonom o porezu na dohodak, gdje je evidentno da stopu poresku vezano za doprinose treba smanjiti. Znači, ona je objektivno najveća. Da, zato što bi ona rasla, a to se sigurno poslodavcima ne bi dopalo. Negdje oko 70%, zaista možda još jedna ili dvije zemlje ukupno u Evropi imaju toliku stopu, ostale su dosta niže. S tim bi se postigla dva efekta. Prvo, smanjivanjem stope doprinosa bi se na neki način rasteretila privreda i privrednici koji bi mogli da isplate tu povećanu, platu, odnosno zagarantovanu minimalnu platu, evo od 700-750 konvertibilnih maraka. S druge strane, sama činjenica da bi se smanjila stopa doprinosa, stimulisali bi se i oni koji danas objektivno u cijeloj Bosni i Hercegovini imamo problem s radom na crno, da dobar dio tih ljudi bi se, kako bi rekao, legalizirao, odnosno uveo u sistem čime bi se povećala naplata ovi svi doprinosa. A u konačnici, pa te minimalne plate koje ljudi primaju, ti ljudi ne ljetuju na Sejšelima, ti ljudi nemaju jahte, avione, kamione, milione u Hrvatskoj ili bilo gdje u Evropskoj uniji. Ti ljudi i te minimalne plate sve i potroše
u Bosni i Hercegovini. Da. Tako da, da sama činjenica da bi se povećala potrošnja njihovi kućni budžeti govori u prilog tome da bi stvorio se jedan fond iz kojeg bi se moglo to finansirati. Mi smo zato, čim je premijer Novalić javno izjavio taj svoj naum viđenje da bi to moglo biti, mi smo prvo pozdravili njegovu evoluciju u razmišljanju i stavu vezano za minimalnu platu evo u ovih 5 godina. I rekli smo super, evo da testiramo premijera i ovo što je rekao. Mi smo treći put pustili zakon u parlamentarnu proceduru. I evo sada pozivamo prije svega SDA i HDZ. Da zakaže se sjednica. Da implementiraju to o čemu pričaju. Kasnije su zvaničenici jedne i druge stranke u više navrata rekli da je to realno izvodivo. Evo, mi se slažemo da je realno izvodivo, samo hajte sa riječi da prijeđemo na djela. Imaju konkretan zakon i priliku da se izjasnimo o tome. Govorili smo o tom da se može financijski izdržati. Da malo govorimo o jednoj temi koja je nekako bila je na parlamentu, dakle u pitanju su fiskalne kase. To je nekako u ostalu magli. Dakle, nije se mnogo o tome govorilo, ali je vrlo zanimljivo da je ministrica financija Ilka Miličević rekla kako se mnoge stvari promijenile, a mi imamo stare fiskalne kase. Šta se iza svega toga krije kada je dakle taj zakon o fiskalizaciji u Federaciji Bosne i Hercegovine u pitanju, odnosno sada zamjena fiskalnih kasa? Šta bi to značilo za one koji koriste fiskalne kase? Pa prije svega to znači da svaki privredni subjekt koji ima fiskalnu kasu treba je zamijeniti. Imate privrednih subjekata od malih obrta koji imaju možda jednu fiskalnu kasu do recimo velikih lanaca poput Binga, Konzuma, ne znam nija, koji imaju stotine tih kasa. E sad, svaka ta kasa je ranije koštala preko 1000 konvertibilnih maraka. Danas kaže da je to negdje između 700-800 konvertibilnih maraka. Kada pomnožite to sa brojem registrovanih po zvaničnim podacima vlade fiskalnih kasa u Federaciji BiH negdje 83.500, ja mislim, puta 700-800 konvertibilnih maraka, dođete do nevjerovatne cifre od preko 60 miliona konvertibilnih maraka koje će završiti, znate gdje? Gdje? U džepovima firmi koje se bave fiskalizacijom i koji su jedine licencirane i ovlaštene da prodaju fiskalne kase. Njih je ranije bila jedna ili dvije i povezivali su ih ranije za bivšeg ministra financija i HDZ. Danas ih ima, koliko ja znam, 5 ili 6. E sad zamislite, 60 i kusur miliona konvertibilnih maraka, zato što je to prahnulo ministrici, će završiti tamo. Pa čak to uopće ne bi bilo sporno da je to neophodno. Ovdje je problem što to uopće nije neophodno. Ovdje je problem ta stvar. Šta bi se moglo uraditi da... Upravo sad, znači dvije stvari su ovdje sporne. Sporne su što to donosi ministrica. Znači to nije, to je prvo, trebao je donijeti parlament izmjenom zakona. Ona je to pokušala 2019. godine i palo je u parlamentu jer nije postojalo političke volje za tako nešto. Onda je očigledno pokušala na vladi. Pa ni vlada očigledno to nije i na kraju ona sama pravilnikom to odredila. Ja ne znam ni jedan administrativni prostor na svijetu gdje jedna osoba određuje stratešku i krucijalno takvu bitnu stvar poput fiskalne kase i njene zamjene. Zobilazi znači, šefa svog. Pa, prvi problem je to, na isti način je ministar Denis Lasić donošenjem također nekih tamo podzakonskih akata, ne ni zakona, čak ne ni odlukom vlade, uveli su nam eko taksu koja se plaća u federaciju, jer resu se ne plaća. To je 30 maraka i svaki put svaki vozač kad registruje auto, svake godine se pita suštinski, zašta, zbog nekih stvari je zato i skuplje registrovati auto u federaciji nego u Republici Srpskoj. To je uradio, premijer Novalić je šutao. Stranka iz koje premijer Novalić dolazi također šutala. Sada ministrica financija ponovo ovo radi. A znate šta je najveći problem? Ja sam sjedio u toj vlade 4 godine. Samo nije bio premijer, ne znam, Fadl Novalić, bio je Nermin Nikšić. Znate kad bi se moglo desiti da bivši ministar Ante Krajina donese nešto ovakvo mimo znanja premijera Nikšića, odnosno kompletne vlade, odnosno kompletne parlamentarne većine? Nikada. To je prvi par rukava. Drugi je problem što ne postoji potreba za tim. Svugdje u svijetu, evo Hrvatska, sad i u RS-u se pripremaju da prijeđu na online fiskalizaciju. Šta to znači? Uz postojeći fiskalni aparat koji je već kupljen, mijenja se software. Samo se software, svi oni moraju imaju računare, promijeni se računari, sve ono, od QR koda do svi oni stvari koje ministrica nemušto pokušala da objasni zbog čega ide se u ovo,
sve je to omogućeno tim. Praktično, privrednike ne bi koštalo ništa. Federacija bi bila vlasnik softvera licence i u svakom trenutku imala svaki prikaz u real time, odnosno u realnom vremenu, otkucavanja svakog fiskalnog računa. Znači, sve ono što oni sada ovim pokušavaju navodno postignu. I evo, još jednom ja pozivam, jer do sada ih nismo čuli, pozivam i SDA i HDZ koji vode vladu da se javno očituju onome što je ministrica uradila. Jer ukoliko se ne očituju, oni postaju direktni saučesnici, zapravo oni to žele. Jer šta je meni još indikativno bilo kada sam ispred kluba SDP-a na prošloj sjednici parlamenta krajem septembra predložio da dopunimo dnevni red, pazite, samo sa informacijom u kojoj bi ministrica i federalni premijer izašli i objasnili nam zbog čega to rade, što se radi. Parlamentarna većina nije prihvatila kao ni da raspravlja o tunelu Hranje ni ostalim stvarima, termobloku 7 i tako dalje. Jednostavno, sva škakljiva pitanja, oni apsolutno ne žele. Sve ono što se očekivao odgovor, to nismo dobili. Dakle, tunel Hranjen, uopšte nema informacije koje ima u suštini u Bosansko-Podrinjskom kantonu. Blok 7 također, vrlo hladno se reklo da gledat ćemo kako da raskinemo ugovor. A znamo koliko se to je najavljivalo i suštinski šta bi značilo. Znate, i koliko smo u suštini... Znate, Slaviša, šta je ovdje najveći problem? Ovdje je najveći problem i to stoji u zvaničnoj informaciji Elektroprivrede BiH koju smo mi dobili. Znači, prvi problem je što parlament o tome uopšte ne raspravlja. Oni pokušavaju da to ne bude dio javnog diskursa, jer očigledno ima neke stvari koje nisu u redu. Ali laički gledano, znači, nije normalno da Kinezi zvanično saopšte našim vlastima i Elektroprivredi BiH u januaru ove godine da nisu u stanju isporučiti generatore, američke generatore koji su bili predviđeni ugovorom. A pazite, oni svi šute od januara mjeseca i kao to je tema u avgustu ili septembru poslije 8 ili 9 mjeseci koje smo nepovratno izgubili. Jer se dovodi u pitanje ukoliko se ne izgradi novi termoblok 7 ili se ne revitalizira postojeći termoblok 5 i 6, energetska stabilnost i neovisnost federacije i te kako dolazi u pitanje i pazite, oni apsolutno šute, isto kao za tunel Hranjen. Pa nije se problem sa tunelom Hranjen pojavio u avgustu, odnosno julu, kad smo mi saznali za njega. Znači, te podzemne vode o kojima oni pričaju, koje vjerovatno postoje, nisu se pojavile u julu. Znači, u julu, kad smo mi saznali za problem, sve pare su bile potrošene, završena je trećina posla. I otvoreno se postavlja pitanje. Ako smo imali investitora, odnosno investitor je bila vlada, ugovarač su bila autoceste, izvođača radova i pored svih njih smo imali neovisnu kontrolu koja je trebala da izvrši nadzor radova. Kako se moglo doći u situaciju da se potroši 100% iznosa sredstava, a da se uradi samo jedna trećina posla? Umeđu vremenu se tunelska cijev obje, glavne i sporedne, smanje za više od 300 metara. Ugovor iz 2018. je potpisan na 5800 metara. Odjednom mi sada govorimo 5500 metara. Znači, ako se 300 metara smanjile tolike tunelske cijevi, pa zar to nije trebalo da dovede do uštede sredstava, a ne do probijanja svega ovoga? I ono što je najgore od svega, oni apsolutno ne žele da o tome razgovaraju. Ja ovdje ne želim uopće da kažem, niti ja hoću da prvo mi dobijemo sve informacije, da bi onda mogli uvidjeti ko je kriv. Ali u ovom troglu, izvođač radova, vlada, autoceste, neko je napravio belaj. Jer ovo se nigdje nije moglo desiti. Veliki posao i kad se rade, isplaćuje se u tranšama. Sad zamislite, vi isplatite 90 miliona i ne kontrolišete i onda tamo se... Oni samo kažu, nema novca. Tako je. Dobro. Da pređemo na ovaj širi politički teren. Evo, vrlo od ovog, vrlo turbulentan, a čini mi se da se neće ni završiti tako brzo. Pretpostavljam da ste čuli šta je predsjednik SNSD-a rekao prije neka dva sata. A tiče se, dakle, toga da će da u Narodnu skupštinu Republike Srpske prvo da se ponište, dakle, svi akti doneseni kada su u pitanju zakon o oružanim snagama Bosne i Hercegovine, VSTV-a i uprave za indirektno oporezivanje, da će se praviti novi zakon i bit će i eksperti koji će na tome da rade. Koliko je opasno ovo sve što se dešava i što propagira gospodin Dodik? Pa ovdje imamo također dvije vrste problema. Prvi problem je na nivou logike, pa i pravne u konačnici. Nemoguće je da vi na nivou na kojem nisu donešene zakonske norme, vi mijenjate te zakone. Podsjetit ću vas da je SNSD zajedno učestvovao sa ostalim strankama koje su tada bile vlast od 2002. 3. 4. kada su ti zakoni donošeni, oni su glasali za te zakone u parlamentu BiH.
E sada ne vidim logičku poveznicu kako Narodna skupština Republike Srpske može poništiti zakone koji su donešeni na nivou Bosne i Hercegovine. Znači, prva stvar, gospodin Dodik bi prvo svoje koalicione partnere, SDA i HDZ, treba ubijediti i osigurati kod njih da zajedno krenu u to, da bi to imalo izvjesnu mogućnost da se to uradi na nivou Bosne i Hercegovine. To je nemoguće uraditi na nivou RS-a. Zamislite sada kada Bosna i Hercegovina kao članica Ujedinjenih nacija bi sada odlučila da poništi odluku koju je donijela Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Mislim, to jednostavno nije zdravo razumski. To je prvi problem. A drugi problem je što ovim aktivnostima koje nisu ove prve koje sam naveo. Znači, ovo je put kako se to radi. Gospodin Dodik predloži zakone, stavljanje van snaga zakona koji su donešeni na nivou BiH, to je pravni put. Ukoliko nije taj put, onda ulazimo u više ne ni sivu zonu, onda smo prešli crvenu liniju i sa dva aspekta tretiramo ovo što on trenutno radi, odnosno trebali bi da tretiraju. Prvo, pravosudni organi Bosne i Hercegovine, jer ovo je direktan udar na ustavno-pravni poredak države Bosne i Hercegovine. Jer niži nivo vlasti želi da derogira nadležnosti koje su zakonski donešene višem nivou vlasti. To je prva stvar. I druga stvar, ovo je direktno kršenje implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma koje je počelo onog trenutka kada su počele da se bojkotuju institucije države Bosne i Hercegovine, što je jasno propisano Dejtonskim mirovnim sporazumom. I ta druga adresa koja bi trebala i morala reagovati na ove aktivnosti je visoki predstavnik. Stoga, ovdje je pravo pitanje šta radi tužilaštvo Bosne i Hercegovine, šta radi policijsko-obavještajni organi na nivou Bosne i Hercegovine i drugi par rukava šta radi gospodin Kristijan Schmidt. Nekad je bio. Šta radi gospodin Schmidt? Iz jednog prostog razloga, to je u opisu njegovog posla. Njegova plata koja se isplaćuje se tretira kao pomoć Bosni i Hercegovini za očuvanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, evo idealna mu prilika da reaguje. A s druge strane, kad je u pitanju ličnost gospodina Dodika, bojim se da on odavno izgubio u potpunosti tlo pod nogama i on ima objektivno jedan osnovni problem koji u svakom demokratskom uređenom sistemu ne bi smio da bude problem. A to je porijeklo imovine svakog zvaničnika, njega i njegove porodice. I on očigledno u izbjegavanju odgovora na ta prava pitanja, sutra možda čak i eventualno neke odgovornosti, spreman je, nažalost, evidentno je sada svima jasno, ja sam nešto i ranije to govorio prije 10 godina, ali evo, nebitno, sada je svima jasno da je čovjek spreman bukvalno da dovede u pitanje stabilnost, ne samo u Bosni i Hercegovini, cjelokupnoj regiji. Gospodine Mašiću, pričali bi mi još dugo, ali nažalost vrijeme ističe. Hvala vam puno što ste bili gost na N1 i u Danu uživo. Hvala vam. Damir Mašić, poslanik SDP-a u predstavničkom domu Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, govorio za Dan uživo. Idemo na pauzu, vraćamo se drugim sadržajima.